Prošlo je 30 najljepših noći i dana, ali nada u Allahu milost je neprolazna. Sa nama ovoga jutra i profesor dr. Hafiz Halil Efendija Mehtić. Assalamu alaikum, Bajram Šerif Mubarak Olsun. I hvala vam od srca što ste došli na Bajram kod nas. Allah razjula i hvala vam na poziv. Hafize, kada kažemo vjera u Allahovu i nada u Allahovu milost je neprolazna, to je ono što nas drži u životu i na ovom svijetu. Šta bismo bez nade i vjere? Bismillahirrahmanirrahim. Doista tako je. Nada je, što kažu, koja zadnja umire. Ali ta nada mora biti osnovana, mora biti utemeljena. Jer ima i lažnih nada. Mi smo ovoga Ramazana, hvala Allahu, ibadatili, postili, nastojali svojim postom i ibadatom oponašati bezgriješna, nevidljiva duhovna pića meleke, koji su stalno u pokornosti Allahu Đelešanu. Oni niti jedu, niti piju, stalno su u pokornosti. I mi svojim distanciranjem, odnosno sustezanjem od jela i pića, svojom pobožnošću i pokornošću Allahu Đelešanu nastojimo dosegnuti njihove položaje. Međutim, ima i oni koji nisu Ramazan doživjeli onako kako ga je trebalo doživjeti, nego su prkosili Allahu Đelešanu javno, iskazujući svoju nepokornost, pijući kafe, jedući, pušeći javno na javnim mjestima i tako dalje. A kada je upitaš, on se nada, kaže, ne zna se ko je kod Allaha Đelešanu bolji. Mi zaista ne znamo šta je u čijem srcu i kako će Allah koga vrednovati i ocijeniti sutra na sudnjem danu. Ali ipak je Allah uspostavio jedan sistem života koji, ukoliko ga budemo slijedili, mi imamo veće pravo i nadu da se nadamo tome. Naprimjer, Allah Đelešanu kaže u svojoj knjizi: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Neka se najedaju i neka uživaju i neka se zavaravaju u lažnoj nadi. Ali znači oni, kaže Allah Đelešanu. Ovo je jedan ajet s početka sure Hidžr koji nas, da kažemo, zabrinjava. Zabrinjavaju nas ona naša braća koja nisu postila. Grijeh je nepost, ali je još veći grijeh javno to manifestovati. Jer čovjek ima veću šansu i veću nadu u Allaha Đelešanu ako sakriva taj svoj grijeh. Jer poslanik alejhiselatu vesselam kaže sve dok čovjek krije svoj grijeh i Allah mu ga pokriva. A kad ga on obejani i obznani, onda ga je Allah prepusti i onda Allah digne ruke od njega. Hafize, malo prije smo razgovarali o tome kako što je čovjek na većem stepenu vjere, što je njegov iman jači, veći, čvršći, da su tako iskušenja sve teža, pa u nekim slučajevima čovjek pomisli i nepodnošljiva. U ovim trenucima i u danima koji su iza nas, sigurno je onih koji su ispoštovali sve, trudili se biti dobri i pokorni, a nešto im je teško na duši. Teško im je. Možda bi voljeli da to s nekim podijeli, a vi to iskušenje i tu tegobu najbolje ste, nažalost, osjetili na vlastito. Vidite, i sam Ramazan je koliko Allahova blagodat, toliko i iskušenje. Valja u ovim, da kažemo, dugim danima gdje se posti 18 sati, valja imat petlju, valja imat sabora, valja imat snage, pa u ime Allaha Đelešanu gladovat, sustezat se od svih svojih prohtjeva i tako dalje, radi čega, radi Allaha. Dakle, i sam Ramazan je iskušenje. Druga stvar, da se nadožavim na ovo malo prije što smo govorili, od našeg profesora Trebinca, rahmetullahi alejhi, imao sam priliku slušati jedne prilike o njegovom mudarrisu, poznatom sarajevskom mudarrisu, Ahmed Efendi Bureku, kojega su ljudi pitali i rekli: mudarris Efendija, ima u nas u komšiluku čovjek, on niti klanja, niti posti, ali kaže, prije Bajrama, pred krajem Ramazana, dođe i donese sadekatul fitr, kaže. Pa ima li tu, kaže, kakvi, kaže, fajde od toga? A on je imao, kaže, uzrečicu mesela, to je arapska riječ, znači, na primjer, tu mu je poštapalca bila, kaže, mesela, kaže, nemojte ga pometati u tome. To je njegova konekcija, veza sa Allahom. Hoće li ona njemu biti dovoljna kod Allaha ili neće, to Allah Đelešanu najbolje zna. A oni koji su postili i koji su u ibadetu, koji su u vjeri i pored toga doživljavaju određene patnje, iskušenja i tako dalje.
Braćo i sestre, mi moramo znati da je iskušenje put vjernika. Da je put vjernika. Jer je Allahov Resul kazao Ešeddu nasi belaen el enbija. Sa najtežim iskušenjima bili su vjerovjesnici, pa onda oni poslije njih i njima slični. Dakle, mi svojim iskušenjima čeličimo svoj iman, čeličimo svoju vjeru, čeličimo i na taj način dokazujemo svoj pravi put. I to je pokazatelj našeg ispravnog puta, jer čovjek u iskušenjima brže duhovno sazrijeva. I zato u iskušenjima koja jesmo, pokazuje se Allahova ljubav prema nama. Allahov poslanik alejhiselatu vesselam je kazao, kad Allah zavoli jednog svoga roba, on mu pohiti sa iskušenjima. Jedan je ashab došao Allahovom poslaniku i rekao, Allahov poslaniče, ja zaista, kaže, volim Allah i poslanika njegovog. Ali nemam puno, kaže, dobrih dijela. Nemam puno dobrih dijela. Kaže poslanik alejhiselatu vesselam, kad je on otišao, ako je rekao istinu, kaže, ako si rekao istinu, kaže, spremi se na iskušenja. Prema tome, iskušenja su naš put, jer Allah uzvišeni kaže, hasiban nasu en jutraku, en jakulu amenna vam lajftanu. Misli li ljudi da ćemo mi njih tek tako ostaviti da oni kažu mi vjerujemo, a da ne budu stavljeni na kušnju. Valja to dokazati. Hafize, vi ste tu kušnju morali dobro dokazati. I nije vam bilo ni malo lako i do dana današnjeg osjećate tu iskušenje u sebi i ja bih rekla u svojoj duši. Pa hvala Allahu na svakom stanju. Bez obzira u kakvom se stanju čovjek nalazio, on mora biti u vezi sa svojim gospodarom. I kad je u vezi sa njim, onda mu je sve lakše. Sve mu je lakše. Ali ako se čovjek prepusti samome sebi, a čovjek nije dovoljan sebi, mora imati Allaha kako nas on savjetuje, vatasimu billah, vežite se za Allaha, huve me vlakum. On je vaš prijatelj, on je vaš zaštitnik, ni'mal mevla ve ni'mal nasir, a kako je on divan pomagač i kako je on divan zaštitnik. Prema tome je kad smo sa Allahom, sve nam je lakše. I zato nemojmo kidati tu vezu s Allahom Đelešanu, kako smo je intenzivno držali uz Ramazan, nastojimo je držati i poslije Ramazana. Jer moramo biti svjesni činjenice da mi nismo robovi Ramazana, mi smo robovi Allaha. To podrazumijeva da i poslije Ramazana moramo biti u pokornosti Allahu Dželešanu. Hafize, ja ću reći da ste se vi u jednom vrlo specifičnom periodu vašeg života vezali još više za gospodara i za vaš put. To vas nije omelo niti odvelo u neku drugu stranu. Sve ono što vam se dogodilo. Pa nije rekao malo prije iskušenja insana, čeliće, ona ga snaže i tako dalje. I nikad ne smijemo gubiti iz vida jednu činjenicu da uzvišni gospodar što god svome robu daje u datom trenutku, on mu daje za njegovo dobro. Čak i ako je to zatvor. Čak i ako je to zatvor. Jer mi ne znamo šta se u Allahovom sve znanju krije i šta Allah Đelešanu za nas hoće. Jer u jednom ajetu u Kur'anu se kaže va'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Kaže, ima stvari koje vi prezirete, koje su vam odvratne. Ne biste ih željeli. Baš kao taj zatvor. A one su, pa ko voli zatvor? A one su dobre za vas. I kontra, ima stvari, kaže Allah, koje vi volite, a one su zlo po vas. E, pošto mi ne znamo šta je za nas dobro, šta je za nas zlo, mi šta nas god zadesi, i kako Allah kaže, kul len yusibena illa ma kataba Allahu lana, recim, ne može vas ništa zadesiti ono što vam je Allah propisao. Moramo biti zadovoljni sa onim Allahovim što nam je propisao, sa Allahovom odredbom. Hafize, vaša priča je obišla cijeli svijet. I u toj priči, u toj životnoj, da tako kažem, sudbini, jednom teškom putu, mnogi su pronašli i način i snagu da nastave dalje, a možda im je bilo i lakše ili teže na neki njihov način, ali evo kada su vidjeli, kada su pročitali, kada su čuli ono što ste vi proživjeli, a danas tako hrabro i u vjeri staloženo i mirno govorite o svemu tome. Čini se kao da je to nemoguće, ali nije. Pa vidite, ta naša iskušenja kroz koja mi prolazimo nisu nikakva iskušenja u odnosu na ono što naša braća preživljavaju u Siriji, što naša braća preživljavaju u Palestini, što naša braća preživljavaju u Egiptu.
kakve torture, kakve nedaće, kakve probleme oni i njihove porodice preživljavaju, to naš um, ovaj evropski, civilizacijski, ne može pojmiti kakva se divljaštva na tim ljudima ovaj, i zločine tretiraju. Zato mi i kad nas zadesi nešto u životu, uvijek trebamo zahvaljivati Allahu Đelešanhu jer sve ima gore od goreg. Sve ima, insana zadesi bolest. Zadesi bolest. Pa jes, pa boli, pa ovako, pa onako. Ali kad pogledaš druge ljude šta sve preživljavaju i od kakvih bolesti boluju i pate i koliko godina to trpe i tako dalje, pa onda tvoja bolest dođe, alhamdulillah. Zato je poslanik gledao, uvijek gledaj onoga ispod sebe, nemoj gledati onoga iznad sebe. Ova, jer kad gledaš onoga ispod sebe koji je u goroj situaciji, onda imaš veći, da kažem, elan, odnosno veću potrebu da Allahu Dželešanu zahvaljuješ i na tome što imaš i u čemu se nalaziš. Mi se zahvaljujemo iskreno svaki dan na ljudima koji su ovdje sa nama prisutni, od ljudi koji možemo nešto naučiti, na ljudima čije poruke možemo primiti ka znanju za život koji je dalje, a život je pred nama i treba ga živjeti časno, pošteno, dobro, sa vjerom. Hafize, vi ste dakle evo u jednom svom periodu života bili nepravedno optuženi, proveli ste jedan period, nažalost, u zatvoru. Vaša porodica tada nije znala mnogo o vama, bili su sami, a vi ste u tom periodu odlučili da vaš hifz završite upravo u zatvoru i zato ste postali, kako kažu, prvi bosansko-hercegovački hafiz koji je hifz završio u zatvoru. Eto. I to je za čovjeka. Pa i to je za čovjeka. I eto, vidite, u tom zlu pokazalo se dobro. Da je to upravo baš tako. Vidite, jedan od ugledni Allahovi robova, jedan od poslanika, Jusuf alejhiselam, kojemu je posvećena cijela sura, koja ima sura Jusuf. I tamo Allah Đelešanu kaže, mi vama pričamo najljepšu priču. Filmovi su snimani o Jusufu alejhiselam i tako dalje. I njega su njegova zavidna braća bacila u bunar, pa znamo kako se sve šta, dok nije dospio do zatvora. Kad je dospio do zatvora, izašao na slobodu, došao na dvor vladara. I Allah je tako htio da on, da njegova braća ta zavidna dođu kod njega koji je bio ministar trezora, što bi danas kazali. Zna. I on je raspolagao sa tim državnim haznama. On je njih poznao, oni njega nisu poznali, jer je on u međuvremenu stasu, narastu zrelog čovjeka, bio dječak od 12 godina. I onda je on tražio da dođe njegov brat, Benjamin, i on je došao i njega je on uhapsio, a onda je tražio, našti mu tako, treba pročitati suru Jusufa, pa vidjeti taj rasplat čitavog događaja itd. I kad je došao i njegov otac i majka i ta braća, 11 njegove braće, on je već imao porodicu, imao je sinove i vidio je, njegovi sinovi su vidjeli kako Jusuf alejhiselam s velikim respektom se odnosi spram tom svojom braćom koja su mu zlonila učinila. I jedan od njih kaže, pa babo, kaže, kako ti to, kaže, ti znaš šta su on tebi uradili, kaže, a ti tako se ponašaš prema njima. Kaže Jusuf alejhiselam, kaže, da nije bilo njih, zar bi ja bio ovo što jesam? Da nije svog zla, zar bi bilo zar dobra? Zar bi bilo toliko dobro koje njemu Allah stavio na raspolaganje iz ti svoji blagodati i tako dalje. Hvala vam, Hafize. Dakle, evo i u svakom zlu krije se neko dobro i svima onima koji u ovom trenutku dijeli neku teškoću i tegobu, iz svega ima izlaza i iz svega ima nade. Hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu i dozvolite mi, molim vas, samo da prije nego što se raziđemo, uputim najiskreniju čestitku televiziji Hayat i ekipi Ramazanskog programa koja je na jedan vrhunski način, virtuozan način, rekao bi, realizirala ovaj Ramazanski program koji je djelovao tako poticajno, tako inspirativno, u kojem su mogli svi naći koji su gledali Hayat za sebe ponešto, pa čak možda i oni koji nisu puno držali do Ramazana. Tu je bio, kako bi kazao, miks i vjere i kulture i naše bošnjačke tradicije i svega toga. E to je ono što doprinosi
našem stasavanju i u nacionalnom, i u vjerskom, i u svakom drugom pogledu. Hafize, vi ste bili planirani da budete jedan od gostiju, ali eto, neke stvari se ispriječe, pa evo, zato ste danas... od iskušenja. Od iskušenja. Hafize, ovo je za vaš imunitet i za vaše zdravlje, da ne ispratimo goste bez poklona i besedije. Prazne ruke. Najljepši su pokloni ove divne riječi koje ste podijelili sa nama. Na pozivu još jedan put i da vas Allah nagradi. Vidimo se ako god. Hvala vam još jednom od srca. Hvala vam. Hoćemo li još malo? Hoćemo da popijemo ovu kafu, Hafize, da nam ne ostane? Hoćemo li? Pa eto, ako vi kažete, može, nije pa, to... Ne, ne bismo, ta, jedna kafa nam je ostala prije nego što smo krenuli u studio, pa da ne ostane sad i ova druga. Dobro, pa mogli smo i odniku.